Veliki talenat, kao i trud, radi predanost učenika Gradiške osnovne muzičke škole Branko Smiljanić, potvrđen je i višestruko nagrađen na nedavno održanim takmičenjima, međunarodnom takmičenju Primavera u Bijeljini i republičkom održanom u Prijedoru. Na oba takmičenja sam osvojila tri prva mjesta, dva solo i jedno duo sa Kristijanom Jovičićem. Da li voliš da ideš na takmičenja? Kako se to tebi sve čini? Pa, meni je to jako zanimljivo da idem na ta takmičenja i uzbudljivo i volim da idem na takmičenja. Volim, baš je dobar osjećaj. Pogotovo kad osvojiš prvu nagradu. Da. Kada se pripremaš, evo, da li je to tebi naporno ili voliš da vježbaš i da se baš pripremaš za takmičenja da bi bio što bolji? Volim da vježbam, nije naporno nikad. Osvojila sam dve nagrade na republičkom takmičenju i međunarodnom. Volim svirati. Što te čini srećnim? Da. Ove godine sam bila u Bijeljini na internacionalnom festivalu Primavera. Osvojili smo prvu nagradu i dobili medalje. Jako sam bila sretna zato što se taj trud i rad napokon isplatio. Mnogo sam se osjećao ponosan kad sam dobio ovu prvu nagradu. I mnogo zahvaljujem moje nastavnici Tatjani. Mnogima od ovih talentovanih učenika ovogodišnje nagrade nisu prve koje su osvojili. Prošle godine sam na međunarodnom takmičenju u Bijeljini osvojila prvo mjesto, prvo između prvih, u Prijedoru isto prvo, to je bilo republičko takmičenje i u Banja Luci sam isto prvo mjesto. A ove godine sam u Bijeljini osvojila, isto je bilo međunarodno takmičenje prvo i u republičko takmičenje je bilo u Prijedoru, isto sam prvo mjesto. Šta ti osjećaš dok sviraš? Jesi ti u nekom drugom svijetu? Kako to izgleda? Pa ja sam jako ponosna na to što sviram i jako mi je drago. Dok sviram sam jako sretna. Najznačajnije su mi bile prvo mjesto na republičkom. Bilo je prvo u Prijedoru, tri prve u Bijeljini i tako. Šta si sada osvojio? Sada sam osvojio drugu i bio sam učesnik Guitar Art Festivala u Beogradu. To je takmičenje jedno od 10 u svijetu najcijenjenijih. Zašto si se odlučio za muziku i zašto si se odlučio da sviraš gitaru? Pa ne znam, to vam privuklo taj zvuk. Kad sam bio mali čuo sam takve bendove sa gitarama i tako neke gitariste i to me zanimao, htio sam da probam. Ivan Ristić, direktor muzičke škole, naveo je da su na međunarodnom takmičenju Primavera osvojili 25 nagrada. Ukupno 11 prvih nagrada, zaista rekordan broj pre svega učesnika na jednom takmičenju, mislim na učenike naše škole, i rekordan broj nagrada. Učestvovali smo u disciplinama klavir, klavirski duo, violina, gitara, harmonika. Želeo bih da istaknem da je veliki broj učesnika bio na takmičenju, preko 450 učesnika na takmičenju iz Hrvatske, Srbije, Bosne i Hercegovine i zemalja u okruženju. Ovog vikenda 29. i 30. marta održano je republičko takmičenje. Također su učenici naše škole osvojili rekordan broj prvih nagrada, ukupno 5 prvih nagrada. 12 nagrada na republičkom takmičenju je osvojeno. Takmičili smo se u disciplinama klavir i solfeđo. U Gradiškoj muzičkoj školi vrijedno nastavljaju sa pripremama za iduća takmičenja. Violinista u Sremskim Karlovcima, harmonikaša u Ugljeviku, a učestvovaće i na međunarodnom takmičenju violinista u Sremskoj Mitrovici.